Dom zdravlja je 2013. godinu posvetio prevenciji. Građani su u screening centru mogli da provere nivo šećera u krvi i pritisak i dobiju savete kako da sačuvaju svoje zdravlje. Bitno je zato što su i hipertenzija i dijabetes najčešće hronične nezarazne masovne bolesti. Ispitivanjima je dokazano da 2/3 svih smrtnosti kao posljedice tih hroničnih masovnih nezaraznih bolesti mogu da se spreče ako se na vreme otkriju te bolesti i pravovremeno leče. Visok krvni pritisak i dijabetes imaju tendenciju da se pojavljuju zajedno, jer dele određene fiziološke osobine, to jest dejstvo jedne bolesti utiče da se druga bolest češće pojavljuje. Bitno je da se ove bolesti otkriju na vreme, kažu u Niškom domu zdravlja. Istina je da su jedna i druga bolest, hipertenzija i dijabetes, češći kod starijih bolesti. Ali je isto tako drugi deo istine da najčešće komplikacije doživljavaju upravo mladi ljudi jer se ne javljaju na vreme kod lekara, tako da ove bolesti koje uglavnom idu bez simptoma ili sa vrlo blagim simptomima ne budu otkrivene, traju veoma dugo i dovode do komplikacija. Akcija Otvorena vrata koju Dom zdravlja organizuje svake subote ima za cilj da građanima olakša proceduru pregleda, jer sve analize mogu uraditi bez uputa izabranog lekara.